je svojim robovima propisao Bajram, da ga u njemu spominju, da mu zahvaljuju na datim blagodatima i njegovom dobročinstvu. Svjedočim da nema drugog Boga, istinskog Boga osim Allaha, jedinoga koji sudruga nema. Kod njega je jednako ono što rob krije i u javnosti ispoljava. Svjedočim da je Muhammed a.s. njegov rob i poslanik, da ga je Allah poslao da dostavi istinu i pojasni je. Neka su blagoslov i mir na njega, njegovu porodicu i ashabe koji su učinili hidžru, borili se kao i oni koji su ih prihvatili i pomogli ih. O ljudi, bojte se Allaha uzvišenog i zahvaljujte mu na velikim blagodatima. Znajte da je ovaj vaš dan, dan velikog hadža, kojeg je učinio praznikom za pripadnike Islama, a koji dolazi poslije dana Arefata, u kojem hadžije obavljaju veliki temelj, hadž, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadž je Arefat. Dan Arefata je dan oprosta grijeha, draga braćo, brisanja loših postupaka i nedaća onome ko u ovom danu na njemu bude boravio, ponizno spominjući Allaha i tražeći oprosta od njega i kajući mu se od svakoga grijeha koji je počinio ranije. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem od svoga gospodara prenosi da je rekao: pogledajte u ove koji su mi došli, raščupanih kosa i uprašeni, nadaju se mojoj milosti, boje se moje kazne. Ja vas, o meleki, pozivam kao svjedoke da sam im oprostio. Zato je, draga braćo, dan koji dolazi posle Arefata postao praznik za sve muslimane u svim područjima, za hađije i za ostale, zato što zajedno učestvuju u oslobađanju od vatre i oprostu na dan Arefata, kao što zajedno učestvuju u oprostu i spasu od vatre, također zajedno učestvuju u prazniku kojim se Allahu približavaju klanjem kurbana. U ovome danu, draga braćo, hađije bacaju kamenčiće na dževretima i počinju se rješavati ihramskih steza, te dovršavaju svoje obrede i ispunjavaju svoje zavjete, kružeći oko Kabe, kuće drevne. Muslimani u ostalim područjima sastaju se spominjući Allaha i veličajući ga, te obavljajući Bajram namaz u velikim skupinama na zajedničkom prostranstvu, a zatim poslije toga kolju svoje kurbane. Uzvišeni Allah naredio je svome vjerovjesniku da mu zahvaljuje na tome što mu je dao izvor Kevser, tako da se klanja svome gospodaru i kurban kolje. Klanje kurbana je praksa Ibrahima i Muhammeda, neka je na njih Allahov blagoslov i mir, kao i na sve Allahove poslanike. Uzvišeni Allah propisao je kurban Ibrahimu kada je žrtvovao svoga sina, prema Allahovoj naredbi da ga zakolje, što je za njega bio vid iskušenja. On je žurno krenuo izvršiti ono što mu je gospodar naredio, a uzvišeni o tome kaže: i kad njih dvojica poslušaše i on ga čelom prema zemlji položi, tada kada se očekivala njegova iskrenost, Allah je iskupio njegovog sina velikim kurbanom. Zato
I vi žurno nastojite, Allah vam se smilovao, da oživite sunnet Allahovih odabranika. Klanje kurbana je najbolje djelo koje musliman može uraditi u ovome danu i bolje je nego dijeljenje sadake u njegovoj vrijednosti. Zato što se klanjem kurbana oživljava sunnet. Najbolji kurbani su, braćo, oni koji su najdebliji i najbolji po izgledu. Biće dovoljno zaklati ovcu za jednog čovjeka i njegovu porodicu, a deva i krava mogu za sedmero. Također, dovoljno da se zakolje ovca koja ima najmanje 6 mjeseci pa naviše, a od koza one koje imaju godinu. Zatim od goveda 2 pune godine, a od deva 5 godina. Izbjegavajte one životinje koje imaju mahane i nedostatke, jer one ne mogu biti ispravne za kurban. Neće biti ispravna za kurban životinja koja je slijepa ili hroma, koja ne može hodati sa zdravim ovcama, niti bolesna ovca čija je bolest očita, niti mršava, kao ni slijepa čija je sljepoća jasna, niti sakata koja nema veći dio roga ili uha, niti krezava koja nema većinu sjekutića koji su iščupani iz korijena. Biće ispravno za kurban zaklati ovcu malih ušiju ili onu koja je rođena bez ušiju. Također, ispravno je za kurban zaklati i onu koja nema repa, bilo da joj je odrezan ili da se s njim nije ni rodila. Također, bit će ispravan i ovan koji je uškrupljen. Ovce i krave kolju se povaljane na zemlju, na lijevu stranu. Prilikom klanja treba reći Bismillahi Allahu Ekber. Allahu, ovo je od tebe i u ime tebe. Potrebno je ovu namjeru izgovoriti i spomenuti ime vlasnika kurbana. Prema životinji treba biti i imati obzira, tako što se lijepo prikolje, a prije toga nož se dobro naoštri. Klanje se vrši na mjestu gdje to druge životinje ne vidi. Neće se klati tupim nožem, tako da se životinje muči. A obaveza je presjeći jednjak kroz koji prolaze hrana i piće, te grkljan kroz koji prolazi zrak, te banem jednu krvnu žilu ili obje. Ove dvije krvne žile su dvije velike arterije i nalaze se na obje strane vrata. Sunnet je, braćo, da se meso podijeli na 3 dijela, pa se 1/3 zadrži za sebe, druga se razdijeli prijateljima, a 1/3 siromasima. Vrijeme klanja kurbana počinje od završetka bajram namaza do kraja 3. dana bajrama. Vrijeme klanja završava se sa zalaskom sunca 13. dana Zulhidžeta. Najbolje je da se kurban zakolje 1. dana bajrama, te da čovjek sam zakolje svoj kurban, ali je dozvoljeno i da ga nekoga zaduži u svome prisustvu ili odsustvu da zakolje za njega. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber velillahi ilhamd. O ljudi, vi ste danas u jednom od najvećih dana, u jednom od praznika Islama, a praznici Islama dolaze nakon izvršavanja velikih temelja Islama. Današnji praznik dolazi i poslije izvršavanja obaveze hadža ka Allahovoj drevnoj kući. Allahov oprost i spas od vatre spuštaju se na muslimane na dan Arefata. Nije bajram za onoga ko obuče novo odijelo i uljepša svoju vanjštinu, dok je njegova unutrašnjost neispravna. Naprotiv, bajram je za onoga ko se pokorava Allahu uzvišenom vanjštinom i nutrinom i koji se dana koji mu se prijeti boji,
a to je sudnji dan. Radost i veselje na Bajramu nije radi hrane, pića, skupocjene odjeće, već su radost i veselje na Bajram radi oprosta i spasa od vatre i izvršenja pokornosti Allahu uzvišenom. Ko je od toga nešto dobio, ovo je za njega sretan praznik, a u suprotnom je čovjek odbačen i udaljen. Plemeniti el-Hasan el-Basri, Allah mu se smilovao, kazao je: svaki dan u kojem nisi počinio nepokornost Allahu je Bajram. Svaki dan koji vjernik provede u pokornosti Allahu i zahvali je Bajram za njega. Braćo, nemuslimanski narodi i zajednice obilježavaju izmišljene praznike. Čak i zbog nekakvih beznačajnih povoda ili povoda koji su neispravni i protkani nevjerstvom i idolopoklonstvom. Međutim, Allah je za praznike muslimana dao velike povode. Nakon završetka velikih sezona imana, oni dolaze poslije izvršenja velikih temelja islama, ispuštanja Allahovog oprosta i blagodati. Zato hvalite Allaha i zahvaljujte mu na blagodatima njegovim. Utječem se Allahu od prokletog šeitana. Uzvišeni kaže: svakoj vjerskoj zajednici propisali smo klanje kurbana da bi spominjali Allahovo ime prilikom klanja stoke koju im on daje. Vaš Bog je jedan Bog, zato se samo njemu iskreno predajte. A radosnom viješu obraduj ponizne, čija srca, kad se Allah spomene, strah opuzmi, i one koji strpljivo podnose nevolje koje ih zadese, i one koji namaz obavljaju i koji od onoga što i mi dajemo udjeljuju. A kamile smo vam učinili jednim od Allahovih obreda hadža, i vi u njima imate dobro, zato spominjite Allahovo ime kada budu za klanje pripremljene, stojeći sa jednom vezanom nogom, a kad padnu na zemlju, jedite ih, a nahranite i onoga koji ne prosi, a i ono koji prosi. Tako smo vam ih podčinili da biste zahvalni bili. Da do Allaha neće doprijeti meso njihovo i krv njihova, ali će mu stići iskreno učinjena dobra djela vaša. Tako vam ih je podčinio da biste Allaha veličali, zato što vas je uputio. I obraduj one koji dobra djela čini. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, walillahi alhamdu. Draga braćo, svima vama, vašim ukućanima, želim sretne i veličetne bajramske dane. Provedimo ih s porodicom, rodbinom i prijateljima. Takabbal Allahu minna wa minkum, wa bajram šerif mubarak olsun.